Ovo je događaj dana televizije Klisura. Odlukom gradskog veća na poslednjoj sednici usvojena je odluka na osnovu koje je došlo do izmene karaktera doplatne karte parking servisa. Po zakonu o zdravstvenom osiguranju koji je stupio na snagu 1. avgusta ove godine, osiguranici su u obavezi da izaberu svog lekara u roku od 6 meseci. Pod motom kinematografija, književnost i film 6. oktobra u Leskovcu je otvoren 5. festival književnosti koji se završava danas. Ovo je događaj dana televizije Klisura. Odlukom gradskog veća na poslednjoj sednici usvojena je odluka o javnim parkiralištima i uklanjanju nepropisno parkiranih vozila, čime je između ostalog došlo do izmene karaktera doplatne karte. Umesto termina doplatne karte sada je u upotrebi termin parking nalog. Parking nalog se izdaje licu koje nije platilo parkiranje i koje je na parking mestu ostalo 10 minuta nakon isteka vremena parkiranja. To znači da je besplatno korišćenje parking mesta produženo sa 5 na 10 minuta. U saradnji sa komunalnom policijom Metro Parking Jug će u buduće uklanjati vozila i sa zelenih površina. Vlasnicima vozila sa stranim tablicama umesto regularne cene odnošenja vozila naplaćivaće se cena doplatne karte, a na licu mesta biće im postavljene i takozvane kandže. Ovu odluku su kritikovali jedino predstavnici stranke G17 Plus koji smatraju da je izdavanje doplatnih karata protivustavno kao i postavljanje kandži. Neustavnost odluke o izdavanju doplatnih karata previše ne negiraju u Metro Parking Jugu, ali se još uvek ne zna hoće li ovo preduzeće vratiti novac svima onima koji su oštećeni. Leskovačka policija uhapsila je 32-godišnjeg MŽ zbog sumnje da je zajedno sa TN, koji je 29. jula ove godine uhapšen i predat istražnom sudiji, izvršio krivično delo iznude. Sumnja se da su MŽ i TN 26. jula ove godine oko 15 sati 30 minuta u Leskovcu putničkim vozilom marke Ford Mondeo preprečili put i zaustavili vozilo kojim je upravljao oštećeni. Njih dvojica su upotrebom sile oštećenog primorali da uđe u njihovo vozilo, a zatim ga odvezli do Svetoilijskog groblja u Leskovcu. Tamo su ga metalnom šipkom, rukama i nogama tukli kako bi ga primorali da im potpiše priznanicu na ime navodnog duga od 700 evra. MŽ je predat istražnom sudiji Osnovnog suda u Leskovcu. Leskovačka policija podnela je krivičnu prijavu Osnovnom javnom tužilaštvu protiv 22-godišnjeg DS zbog sumnje da je izvršio krivično delo teške krađe. Sumnja se da je DS u periodu od 28. septembra do 2. oktobra u Leskovcu obio porodičnu kuću iz koje je ukrao zlatan nakit i lovačku pušku. On je metalnom šipkom razvalio dvokrilna ulazna vrata kuće. Nakon premetačine u prizemnom i spratnom delu kuće ukrao je narukvicu od zlata, zlatni privezak i lovačku pušku ruske proizvodnje. Policija je lovačku pušku pronašla i vratila vlasniku. Po zakonu o zdravstvenom osiguranju koji je stupio na snagu 1. avgusta ove godine, osiguranici su u obavezi da izaberu svog lekara u roku od 6 meseci. Ako osigurano lice ne izvrši izbor u zakonskom roku, ima pravo samo na pružanje hitne medicinske pomoći do momenta izbora lekara. Ko nema izabranog lekara neće moći da overi zdravstvenu knjižicu, glasi jedno od pravila kojim će morati da se povinuju svi građani Srbije kako bi mogli da se leče u državnim medicinskim ustanovama. Ono što se po tom pitanju javlja kao novina, a ide u korist osiguranicima, je podatak da će Zavod za zdravstveno osiguranje overavati knjižice i onim osiguranicima čiji je poslodavac, iako ima zaostale neizmirene obaveze, započeo i nastavio uplatu doprinosa za zdravstvo. Pod motom kinematografija, književnost i film 6. oktobra u Leskovcu je otvoren 5. festival književnosti Think Tank Town, koji se završava danas. Ovu kulturnu manifestaciju otvorila je konzul ambasade Češke u Beogradu Valerija Filava. Na 4 lokacije u Narodnoj biblioteci, Leskovačkom kulturnom centru, Narodnom muzeju i klubu Groove tokom festivala održana su 33 programa, 4 prateće izložbe i 4 koncerta horova i orkestara uz učešće više od 100 gostiju. Ovaj festival je postao internacionalni jer pored svih bivših jugoslovenskih republika na njemu su učešće uzeli i književni stvaraoci iz Češke, kaže Saša Stojanović, direktor ove književne smotre. Da naglasim da je ovo 5. jubilarni festival, dakle već 5. godinu se okupljamo sa celog Balkana. Ove godine je taj kulturni prostor proširen na Češku, odnosno na grad Prag, kao grad gost, prvi grad koji gostuje na našem festivalu,
van Balkana. Međutim, ono što je najvažnije za ovaj festival jeste činjenica da se ove godine Ting Tang Town profilisao kao definitivno najveća nekomercijalna književna manifestacija na ovim prostorima. Dakle, u ovom trenutku festival koji postoji u Leskovcu veći od svih festivala balkanskih, koji pored toga naravno nisu sajmovi, i to je nešto na što možemo da budemo ponosni. Saša Stojanović kaže da će najverovatnije tokom festivala 15. oktobra leskovačka publika moći da vidi i čuje glumca Radeta Šerbedžiju, koji trenutno radi na snimanju filma u Makedoniji. Generalni pokrovitelji manifestacije su grad Leskovac, Ministarstvo kulture, Službeni glasnik i kompanija Aktavis. Juče iznenada u 74. godini preminuo poznati dramski, filmski i televizijski glumac Dragan Dimitrijević. Dragan Dimitrijević rođen je 1938. godine u Smederevu. Nakon završene glumačke škole u Novom Sadu, prvi profesionalni angažman dobio je u Vršcu 1964. godine. Član Leskovačkog narodnog pozorišta postoje 1966. gde je i proveo svoj glumački vek. Zapamćen je po raznim glumačkim ostvarenjima sa preko 140 uloga u pozorištu, na radiju, televiziji i filmu. Komemoracija povodom smrti poznatog glumca Dragana Dimitrijevića zakazana je za sutra u sali Skupštine opštine sa početkom u 11 sati, a sahrana će se obaviti na Svetoilijskom groblju u 13 sati. Odlukom gradskog veća na poslednjoj sednici usvojena je odluka na osnovu koje je došlo do izmene karaktera doplatne karte parking servisa. Po zakonu o zdravstvenom osiguranju, koji je stupio na snagu 1. avgusta ove godine, osiguranici su u obavezi da izaberu svog lekara u roku od 6 meseci. Pod motom Kinematografija, književnost i film, 6. oktobra u Leskovcu je otvoren 5. festival književnosti, koji se završava danas. Gledali ste Događaj dana, televizije Klisura.